Pokrajinski sekretar za privredu i turizam Nenad Ivanišević i pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Čedomir Božić održali su danas u Novom Sadu u pokrajinskoj vladi sastanak sa predstavnicima udruženja vinara Srem Fruška Gora u prisustvu direktora Fonda Evropski poslovi autonomne pokrajine Vojvodine Aleksandra Simurdića. Na sastanku je bilo reči o jačanju saradnje relevantnih institucija u cilju unapređenja korišćenja prirodnih resursa Fruške Gore za razvoj vinskog turizma. Aleksandar Simurdić se obratio prisutnima i objasnio da je cilj sastanka mapiranje potencijala kada je reč o resursima koji nam stoje na raspolaganju, a koji su u nedovoljnoj meri iskorišćeni. Želimo danas da razgovaramo o razvoju turizma kao izuzetnog privrednog potencijala u cilju ekonomskog razvoja Vojvodine, da govorimo o nužnim koracima na tom putu, nekoliko ih je, o razvoju turističkih proizvoda i usluga, o predstavljanju i interpretaciji kulturnog nasljeđa, o revitalizaciji istog i stavljanju u službu privrednih i turističkih potencijala Vojvodine, o promociji Fruške Gore kao jedinstvene domaće, regionalne i evropske turističke destinacije i konačno da razgovaramo o upravljanju tom destinacijom i saradnji različitih aktera u oblasti privrede i turizma. Simurdić dodaje da je na današnjem sastanku definisan krug subjekata koji će biti uključeni u ovu inicijativu. Mali proizvođači vina, sira, ugostitelji, svi oni koji mogu i treba da učestvuju u promovisanju Fruške Gore kao jedinstvene turističke organizacije. Sekretar Božić naglašava da Sekretarijat za poljoprivredu i Sekretarijat za privredu samo zajedničkim delovanjem u svim pravcima i maksimalno racionalnim raspoređivanjem sredstava u budžetu mogu da doprinesu značajnijem nivou razvoja turizma. Sekretarijat za poljoprivredu finansira i obezbedi određena sredstva kad je u pitanju proizvođači vina, proizvođači rakije. Njih konkurs očekuje u narednih 30 dana. Ukupan budžet namenjen za vinare i proizvođače rakije jeste 50 miliona dinara i tiče se opreme, odnosno i drugih investicija kad su u pitanju vinari i proizvođači rakija. Maksimalni iznos po jednoj prijavi je 2 miliona dinara, ali takođe i naravno oni proizvođači vina i rakije koje obavljaju svoje delatnost u devastiranim područjima, odnosno mlađi od 40 godina ili žene nosioci proizvodnje, mogu očekivati 10% više sredstava na pomenutom konkursu. Savremeni turizam podrazumeva da morate turistima da ponudite mnogo da bi oni izabrali ono što ih interesuje, rekao je sekretar Nenad Ivanišević. Mi danas sa ovim sastankom i sa ovim o čemu je kolega Božić pričao, krećemo u proces izrade nove strategije razvoja turizma na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Sadašnja strategija se završava krajem ove godine i naša ideja jeste da razgovaramo sa svim važnim subjektima koji u narednom petogodišnjem periodu trebaju da pružaju ono što se zove jedinstven turistički proizvod, a jedan jedinstven turistički proizvod jeste da imate dobru infrastrukturu, da imate kvalitetan smeštaj, da imate kvalitetan program kad dođete i da kada odete sa destinacije na koju ste došli, pričate lepo o toj destinaciji. Sastavni deo toga, da bi neko lepo pričao o destinaciji, jeste Udruženje Fruška Gora, jesu vinari i vinogradari i to je jedan od resursa gastroturizam koji će biti sastavni deo nove strategije. Ideja jeste da i kroz naše konkurse kreiramo jedinstvena gastromesta, dakle ne samo mesta gde možete da probate alkohol, nego gde možete da probate i hranu, i piće. Ivanišević dodaje da je plan uključenje i ostalih sekretarijata, jer je želja da vojvođanski turizam bude jasno definisan kao kulturno-istorijski, lovno-ribolovni i kao cikloturizam. Gordan Bašić, predsjednik Udruženja vinara i vinogradara Srem Fruška Gora, ističe da je ovo prvi put do sada da pokušavamo da napravimo jednu liniju koja obuhvata sve pokrajinske sekretarijate i da ovom prilikom se uključuje i Fond za evropske poslove. Vi svi sigurno znate da je jedna dobra vinarija je dovoljan povod da neko sedne u kola i provoza se par stotina kilometara, ne bi proveo dan sa vinarom koji svoj život posveti tome da ubere grožđe, od toga napravi vino i da mu to posluži da to proba, ali nam nije ideja da to ovdje bude pojedinačan slučaj, nego nam je ideja da svi vinari koji ovdje bitišu stasaju i da budu ponosni na ono što mogu da pokažu u prostoru koji je zadovoljavajući za tu vrstu promocije. To je naš zadatak, da zajedno napredimo sve resurse koje već imaju vinari, da unapredimo infrastrukturne resurse koji su neophodni da bi neko mogao da stigne do vinarije i da onda sa uživanjem prihvatimo goste
naše domaće i gosti iz inostranstva i sa ponosom im pokažemo ono čime se mi bavimo. Kako dodaje Goran Bašić, cilj je promocija divne Fruškogorske regije kao i ostalih delova Vojvodine koje zaslužuju pažnju.